zvucima Bogomolja. Zvucima Bogomolja. Nalazimo se ispred Hajrudin Paričke džamije, koja je jedna od najstarijih džamija u Novom Pazaru i po popisima se spominje iz 1528. godine, kad se smatra i da je sagrađena. Inače je dobila naziv po njenom graditelju, Hajrudin Bajramliju. Inače, ova džamija se nalazi i u starom naselju Parice, koje se spominje u popisima iz 1455. godine, pa zbog toga je puno puta i nazivaju Parička džamija. Ranije su je nazivali Stari Kačapurska džamija, jer ovdje ova porodica Kačapura iznjedrila oko 11 hafiza i dosta njih su ovdje bili i imami. Inače, nalazi se na ovoj raskrsnici Rifata Burđevića ulice i Sarajevske, a ovaj put vodi prema Tutinu i Sjenici. Inače, ovaj džamija u potpunosti nije sačuvala svoju autentičnost, jer je puno puta paljena, rušena od strane neprijatelja islama, ali eto, sačuvala se ta autentična minara ove džamije i puno puta je obnavljanja. Prije 20 godina je bila jedna velika obnova ove džamije, gdje se džamija i proširila za nekih 40% i ona je postala jedna od većih džamija u Novom Pazaru, prima negdje oko 800 klanjača. Prije dvije godine, obzirom da je prošlo od toga renoviranja 20 godina, ono što se kaže, stasala je opet da se obnovi, da se umije, pa smo mi pokrenuli razne akcije i još smo u nekim akcijama. Očekujemo krajem ovoga mjeseca i da se promijeni stolarija znatno ovdje u ovoj džamiji i da se uradi fasada. Uradili smo i podna grijanja, a inače ova džamija posjeduje i 2 gasulhane ovdje u okviru. Obzirom da se nalazi blizu velikog groblja, ona je jako frekventna zbog dženaza. Naravno, posjeduje sve ono što posjeduju druge džamije, abdeshanu. Imamo isto ovdje u ovoj džamiji i sobu za itikaf. To je zadnjih 10 dana Ramazana kada se vjernici odvajaju od svoje porodice da se posvete uzvišenom Allahu Đelešanuhu. A i uradili smo ovdje, vidjet ćete poslije kad uđemo, jednu divanhanu, da jednostavno možemo da se družimo nakon namaza, da zbližavamo naše odnose. Mezar ove džamije je otprilike staro koliko je stara i džamija i uglavnom su tu ukopavani ugledni ljudi, ulema i tako dalje. Veliko je mezare, jedno od najvećih što se tiče ovako pri džamiji. I eto, mezare nas podsjeća da smo prolazni na ovome svijetu, a i nacionalno je znatno dobro što postoji to mezare, jer svako mezare je dokument, a natpis na ovim nišanima je pečat jednostavno toga dokumenta da smo mi ovdje od uvijek bili, da smo jednostavno, ono se kaže, starosedioci, da nismo došli od nekud, nego da smo svoj na svome. Tako da ima i tu ulogu ovo mezare. Tamo iznad mezara, to jeste sa ove druge strane, nalazi se i vrtić Reuda, koja je u sklopu mešihata islamske zajednice u Srbiji. Iza džamije su gasulhane koje sam spomenuo.
specifično za ovo mjesto Parice gdje se nalazi ona, da ovdje ima dosta tih starih porodica i starih sačuvanih kuća. Evo, odmah iza tamo džamije je sačuvana stara kuća Ramovića u autentičnosti kao što je bila i ranije, kako su bile te stare kuće u Pazaru, kao i sa desne strane tamo, ne vidi se s ove strane porodica Trtovac i ona je sačuvala tu kuću. Eto, to su neke specifičnosti za ovo mjesto gdje se ona inače nalazi. Ona je jednostavno posećena znatno jer je ovo ipak veliki džemat, ima oko 300 domaćinstava i posećena je dosta, posebno kad su džume i kad su predavanja. Eto, imamo razne aktivnosti pa ćemo ko bude inšala nešto o tome reći unutra. Evo, već smo u hodniku naše džamije gdje imamo i pravilnik o ponašanju u džamiji gdje svaki koji dođe može da pogleda, da zna i da se podsjeti na koji način se ophodimo i ponašamo u Allahovim kućama. Evo, ušli smo u glavni dio džamije. Kao što sam rekao, lijepog interijera. Zadržali smo tu starinu, prevladava drvo i posebno se ističe po ovome mihrabu i mimberi kao i čursu koji su rađeni u konjici, ručno rađeni od drveta i to ima svoju toplinu i čar. Prilikom zadnje ove obnove i umivanja ove džamije promenili smo i tepi, uzeli smo ono što se kaže najkvalitetniji kako to priliči i Allahovim kućama. Gore imamo mahfil, ženski dio gdje možemo kasnije možda i da pogledamo. To je jedan od većih mahfila gdje inače klanjaju naše majke, sestre. Kad je džuma, naravno tu su muškarci. Kad je džuma to je ispunjeno, ona može, kao što sam rekao, da primi oko 800 klanjača. Mi smo zastaklili taj dio radi bolje funkcionisanja džamije i grijanja džamije, ali smo opet gledali da sačuvamo tu autentičnost, da to ne bude nešto šareno, nego opet u sklopu ovoga interijera, drveta i tako dalje. Ovaj stari dio džamije, vidi se da su debeli zidovi iz turskog vakta. Ovaj dio tamo što smo nadogradili nema tu debljinu zidova. Specifično je kad su debeli zidovi da jednostavno kada je zima, toplija je džamija, a i naravno kada je leto nije džamija toliko topla zbog debljine tih zidova. Ovaj džamije posjeduje oko 300 domaćinstava i uglavnom je puna na džumi, na dnevnim namazima ima dosta. Inače tu gravitiraju ono se kaže ugledni građani džematlije, od poštenih radnika preko teologa islamskih, imamo dosta teologa, jednostavno doktora medicinskih nauka do doktora nauka. Jednostavno svaka džamija, pa i ova, ima džematski odbor koji predstavlja tu džamiju i to su ugledni džematlije koji jednostavno su tu meni kao imamu na usluzi za što god treba da pomognu. Jednostavno ponosim se sa njima. Naravno, mi imamo ovdje i hafiza časnog Kur'ana koji pomažu meni u tome vjerskom dijelu, tako da ova džamija ima i razne aktivnosti, ima halke Kur'ana, sufare, arapskog jezika, tefsira, održavaju se redovno predavanja, a ono što je specifično za ovu džamiju, da ona, hvala Allahu, u zadnjem vremenu, to jest u zadnje vrijeme ima dobar mekteb. Imamo dosta djece koja dolaze subotom i nedeljom
i zahvalio bi se i roditeljima na svijesti koju imaju pa šalju tu djecu, jer je mekteb mnogo važan u odgoju djece, posebno u tom periodu, jer ko je god prošao kroz mekteb, malo i da ono se kaže skrene se sa pravog puta, vraća se, jer ima tu osnovu, nema strah od džamije. Mi gledamo da bude djeci interesantno u mektebu, pa im organizujemo i razna takmičenja, i kvizove, i izlete, i posluženja, i kad su recimo bajrami, poklone. Uglavnom u ovome dijelu održavamo nastavu, neka to bude i na gornjem spratu. Pošto imamo dosta djece, angažujemo i dodatne mualime da nam pomažu i tako dalje. Evo ovdje smo sad u divanhani. Nije veliki prostor, ali nama značajan da možemo da se družimo sa džematlijama nakon namaza, da se zbližavamo, jer nije džabe i rečeno da je veća nagrada klanjati u džematu nego pojedinačno kući, jer tu smo da se vidimo, da razmenimo neka mišljenja, možda ima neki problema da se riješe, a naravno koristi nam i kad nam dolaze razne delegacije i predavači da možemo negdje da sednemo, da ih ugostimo. Evo ovdje smo sad na mahfilama, to jeste u ženskom dijelu koji je jako velik, kao što sam i rekao, ima oko 150 kvadrata i može da primi puno naših džematlika. Naravno i kad je džuma džematlija. Vidjeli ste i sami, dosta je, hvala Allahu, džamija lijepa, sređena i dalje se to ko bude inšala nastavlja, jer želimo da nam džamije budu lepše nego naše kuće, da jednostavno se lijepo i prijatno osjećamo u njih, a kako i da ne budu lepše od naših kuća i da ne težimo tome kad je Allah Đelešanu nazvao Allahovim kućama, on je nazvao zbog toga što se tu Allah Đelešanu spominje, što se tu Allah Đelešanu veliča i bez obzira koliko je džamija lijepa, pravi ukras je kada je ona puna, to jeste kada ima džematlija. Zato prvenstveno ovdje ja kao imam pozivam sve one koji nisu još ušli u ovoj džamiji, a iz ovog su mjesta da to učine ko bude inšala i da nastave redovno da dolaze kako bi se približili uzvišenom Allahu Đelešanuhu, a naravno i sa samim tim će biti bolji ljudi, jer Allah Đelešanuhu je postavio takva pravila da nikad čovjek ne može da ide pognute glave, uvek ponosito, jer će biti dobar i roditelj, bit će dobar i muž, bit će dobar i komšija, neće imati problema sa zakonom, tako da preporučujem, to jeste pozivam da obiđete ovu džamiju oni koji nisu dosad obišli. Zvucima Bogomolja. Zvucima Bogomolja.